Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. U zemunskom naselju Busije juče je održana državna manifestacija posvećena obeležavanju dana sećanja na stradale i prognane Srbe povodom 21. godišnjice Oluja. Patrijarh Irinej je služio parastos za stradale Srbe. Premijer Aleksandar Vučić poručio je da je Srbija dovoljno jaka da brine o svom narodu i da Oluja više neće biti. Predsednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da se srpski narod oporavio jer je verovao u Srbiju i Republiku Srpsku. A danas je parastosom u crkvi Svetog Marka i polaganjem venaca spomenik žrtvama stradalim u ratovima u bivšoj Jugoslaviji od 1991. do 2000. godine, također obeležen dan sećanja stradale i prognane Srbe. U podne su se oglasila crkvena zvona na svim crkvama Srpske pravoslavne crkve, a u pojedinim gradovima i sirene. Operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi rasvetljena je teška krađa izvršena na naročito drzak način krajem jula u naselju Banovci Dunav i pronađen 31-godišnji muškarac osumnjičen za ovo krivično delo. Sumnja se da je ispred stambene zgrade starijoj ženi iznenada strgnuo zlatan lančić sa vrata i pobegao. Materijalna šteta je procenjena na oko 30.000 dinara. Prilikom pretresa stana osumnjičenog, policija je pronašla 11 paketića sa biljnom materijom sumnjivom na marihuanu. Protiv njega biće podneta krivična prijava za tešku krađu i neovlašćeno držanje opojnih droga nadležnom tužilaštvu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su u dva odvojena pretresa pronašli i oduzeli karabin, lovačku pušku i 222 komada različite vrste municije u nelegalnom posedu. Pretresi su izvršeni po naredbi sudije za prethodni postupak. Protiv dvojice muškaraca starosti 42 i 50 godina biće podnete krivične prijave za krivično delo nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija nadležnom tužilaštvu. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić je prvog dana boravka u Riju prisustvovao prijemu u organizaciji Međunarodnog olimpijskog komiteta, čiji je domaćin bio Tomas Bah, predsednik Međunarodnog olimpijskog komiteta, i tom prilikom se sastao sa brojnim šefovima država i vlada, saopštila je danas služba predsednika Republike za saradnju s medijima. Nikolić se, kako je navedeno, između ostalih sastao i sa generalnim sekretarom organizacije Ujedinjenih nacija Ban Ki-moonom, predsednikom Republike Francuske François Hollandeom, predsednikom Republike Argentine Mauricio Macrijom, princom Kneževine Monako Albertom II. Međunarodna regata Reka, koja je isplovila u subotu na putovanje dugo 15 dana i 400 km, trenutno se nalazi u Kanjiži, a sutra regataši uplovljavaju u Mađarsku i u Segedinu ostaju naredna 3 dana, gde će obići sve znamenitosti i istorijske spomenike. Tokom boravka u Segedinu biće održani brojni programi koje su pripremili domaćini za sve učesnike regate. Rečni ekološki karavan bi trebalo da se vrati u subotu 13. avgusta. Udruženje građana Volim Banovce u saradnji sa preduzećem Obim i ove godine organizuje svojevrsnu manifestaciju Banovačku bućku, sportsko-ribolovačko takmičenje u lovu soma na bućku. Bućka je počela danas obilaskom terena i treningom, a samo takmičenje počinje sutra rano ujutru. Pokrovitelji takmičenja su opština Stara Pazova, mesna zajednica Stari i Novi Banovci i turistička organizacija Stara Pazova, a kao i prošle godine, mesto takmičenja je restoran Kafanče kod Nene i Peđe na obali Dunava u Starim Banovcima. Programom manifestacije je predviđeno da sam lov traje od 6 do 12 časova, nakon čega će se meriti ulov i naravno proglasiti pobednici. Nakon dodele nagrada, predviđen je svečani ručak i druženje uz Dunav. Folklorni ansambl Klasje Skuda Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove sinoć otputovao na trodnevnu turneju u Češku Republiku u mesto Rožnov nad Radhoštem na festival Janošikov Dukat. Staropazovčani su učešće na festivalu izborili kao drugoplasirani na prošlogodišnjem festivalu Tancuj, tancuj u Gložanu. Janošikov Dukat se organizuje po 18. put sa ciljem očuvanja narodnog stvaralaštva i folklora Slovaka u Češkoj, a ove godine pored domaćina učestvuju i ansambli iz Slovačke, Mađarske, Hrvatske i folklorni ansambl Klasje kao jedini predstavnik Srbije. Naše amatere očekuju 3 nastupa sa koreografijama u kojima će prikazati dolazak Slovaka na ove prostore, regrutaciju, ali i svadbene običaje staropazovačkih Slovaka.
Sutra će vreme biti umereno oblačno, a krajem dana moguće je jače naoblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Tokom noći biće i grmljavinskih nepogoda. Vetar u skretanju na umeren severozapadni, na udare povremeno i jak. Minimalna temperatura 18, a najviša dnevna 29 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.